Pa sa fakultetom je došlo do suradnje sa dekanom Milanom Žvanom smo ostvarili kontakt i nekako smo htjeli povezati praksu i znanost. Naravno, to je u profesionalnom sportu jako bitno i na taj način u tom pravcu smo išli, tako da smo uz pomoć dekana i profesora Stanka Štuheca došli do suradnje. Moram poudariti, da smo bili zelo veseli, ko se je strokovno vodstvo nogometnega kluba Olimpija odločilo za sodelovanje z fakulteto za šport, kjer smo naredili načrt, kako spremljati in analizirati same priprave, trening in pa tekmovanja. Pa što se tiče testova, mi smo napravili pred kraj prvenstva testove. Dečki su otišli na pauzu i dobili su svoje programe koje su odrađivali tijekom pauze. Sada kada krećemo u pripremni period, dečki će odraditi inicijalno testiranje, vidjet ćemo u kakvom su stanju došli i na taj način ćemo sukladno rezultatima početi naš trenažni proces u pripremnom periodu. Što se tiče testova, napravili su antropometrijske testove i testove funkcionalnih sposobnosti, test za procjenu anaerobnog praga gdje ćemo izračunati i vidjeti koje su njihove trenažne zone i sukladno tim zonama moći ih koristiti u treningu. Te metode, ki smo jih razvili v zadnjem času, je v resnici nogometni klub Olimpija prvi, ki je začel uporabljati. Zato moram poudariti, da je to zdaj druga meritev in pa da je to zdaj že nekaj vidnih rezultatov tega sodelovanja.